Da su prirodne nauke i preduzetnički duh dobra kombinacija pokazuje tim Green Chemistry, pobednik međunarodnog takmičenja studentskih poslovnih ideja. Studenti Prirodno-matematičkog fakulteta Marina Miladinović i Miroslav Garić udružili su znanje i kreativnost i ponudili neobičan proizvod. Mi se bavimo proizvodnjom retkih kozmetičkih ulja koja se koriste protiv bora, starija, opekotina, ekcema, psorijaza i drugih kožnih problema. I sirovine iz kojih ih dobijamo su obično otpadne sirovine iz industrije džemova i drugih voćnih proizvoda. Jedna žena nam je rekla da bi možda kupovala od nas i zbog nje smo i počeli to da radimo. I onda smo se prijavili na takmičenje, tamo smo stekli još neka znanja koja su nam mnogo važna i koja su nam bila potrebna da bismo napravili biznis plan i da bismo znali kako trebamo da se postavimo prema kupcima, prema potrošačima. Međunarodni uspeh mladih preduzetnika značajan je za grad, kaže član gradskog veća Dalibor Jekić. On je najavio da će za podsticaje preduzetništva u 2016. iz budžeta biti izdvojeno 10 miliona dinara. Grad Kragujevac će u narednoj godini opredeliti sredstva za podsticaje preduzetništva i želi na ovaj način da podstaknemo sve mlade ljude i to jest da ih informišemo ovom prilikom da se polako pripremaju za konkurs koji će biti raspisan početkom godine. Projekat Započni sopstveni posao je dao odlične rezultate u prethodnom periodu i zato smo se odlučili da ponovo ovaj projekat zaživi i u možda nešto jačoj meri nego što je to bilo pre. Od lokalnog do međunarodnog takmičenja studenti su imali i podršku Biznis inovacionog centra. Kao nagradu oni će od ove ustanove dobiti savjetovanje, prostor i druge usluge koje obuhvata njihov godišnji paket. U BIC-u najavljuju da će učestvovati i u programu Erasmus Plus koji takođe postiče saradnju univerziteta i privrede. Mi u okviru tog projekta ćemo takođe organizovati takmičenje za najbolju studentsku ideju. Ovaj put neće biti regionalno, već nacionalno takmičenje i to očekujemo u drugoj godini realizacije samog projekta. Na takmičenjima organizovanim u okviru Tempus projekta VBC INO učestvovalo je 80 timova sa 5 univerziteta iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore.